Danas na Skupštini nam je predočen set mjera za revitalizaciju Banje Dvorovi, koji se tiče opisno, dakle, set mjera šta je sve potrebno uraditi, bez ikakvih iznosa koji su navedeni. Na Skupštini u diskusijama se licitiralo različitim iznosima od 10 do 50 miliona. Ono što je suština današnje sjednice jeste da koalicija Dogovor za Bijeljinu zastupa stav da gradonačelnik treba vlasništvo nad Banjom Dvorovi da prenese na Vladu Republike Srpske i to pod hitno kako bi vlada investirala 50 miliona. Na osnovu čega oni znaju da je to 50 miliona i u šta bi se investirali, to ostaje da vidimo. Također potrebno je razmisliti koja su to preduzeća do sada koje je vlada uzela u svoje vlasništvo, kako je sa njima postupila, kojim preduzećima vlada upravlja, da li su to danas ruševine ili su dati nekim ljudima bliskim vlasti na upravljanje. Ono što je bitno za grad Bijeljinu jeste da sačuva vlasništvo nad Banjom Dvorovi, jer tu se radi o bušotinama, mineralne vode, to je jedan biser koji imamo i tu možemo sačuvati naravno po principu strateškog partnerstva, odnosno javno-privatnog partnerstva i to po modelu koncesije, a ne po modelu promjene vlasničke strukture. Dakle, nema nikakve potrebe da gradonačelnik prenosi vlasništvo nad banjom niti bilo kom privatniku, niti Vladi Republike Srpske. Dovoljno je dogovoriti koncesiju na određeni broj godina gdje bi koncesionar, dakle, koristio sva prava, dakle, ubirao prihode i koristio određeni broj godina tu imovinu, a ona bi dalje ostala u vlasništvu grada.